Dobro večer, poštovani gledaoci. Počinje žurnal, a mi slušamo vijesti dana. Sindikati nakon Monstata sastavljaju novu potrošničku korpu. Zaključak za pristojan život potrebno najmanje 1600 eura. Menadžment Pošte štrajkačima ponudio povećanje od 11%. Njima neprihvatljivo. Planirani je rebalans budžeta i dalje na čekanju. Dok se riješi politički rebus u Crnoj Gori, ekonomija će biti u vakumu, tvrde analitičari. Paul Pogba pao i na drugom doping testu, Juventus raskida ugovor. Sjutra sunčano i relativno toplo, do 28 stepeni. Predsjednik Nove Srpske demokratije, jedan od lidera Koalicije za budućnost Crne Gore, Andrija Mandić, sinoć na televiziji Vijesti, u emisiji načisto kazao kako će se Spajić u procesu formiranja vlade vratiti na početak ili će doći do pravljenja dogovora o održavanju novih izbora. Mandić je između ostalo komentarisao i situaciju sa predsjednikom opštine Budva Milom Božovićem i popis. Andrija Mandić je sinoć u emisiji načisto kazao da u istoriji Crne Gore nijedan mandatar za sastav vlade nije imao lakši zadatak od Milojka Spajića. Naveo je da bi bilo razumno da Spajić u vladu pozove i građanski pokret URA i koaliciju za budućnost Crne Gore. Mi se sada nalazimo tamo gdje smo se nalazili i 11. juna. Dakle, nalazimo se na početku. Sada postoje nekolika pravca djelovanja. Ili će mandatar za sastav vlade Milojko Spajić vratiti se na početak i uraditi ono o čemu sam ja govorio malo prije, ili ćemo polako da idemo da pravimo politički dogovor o održavanju novih izbora. Spajiću je poručio da je najbolje pozvati što veći broj saveznika kako se ne bi ograničavao na 41 poslanika i tako postao taoc volje bilo kog pojedinca ili političke grupacije. Pozvati pobjednike izbora, pozvati autentične predstavnike nacionalnih manjina, otvoriti vrata za sve i biti premijer koji može da donosi teške odluke. Mandić je kazao da ima visoko mišljenje o Milu Božoviću, te dodao da on ne treba da podnese ostavku kao gradonačelnik Budve, jer je podizanjem optužnica protiv njega htjela da se nanese šteta jednom od najperspektivnijih političara u Crnoj Gori. Ja sam prijatelj sa njim, čvrsto vjerujem u svemu onome što je rekao gospodin Božović. Nemam ja previsoko mišljenje kao ni mnogi ljudi u Crnoj Gori o institucijama ove zemlje. Znači, vi ne vjerujete gospodinu Noloviću? One su teško kriminalizovane iz razgovora. Sada vi pominjate gospodine, ja govorim o institucijama. On vodi taj postupak. Gospodin Nolović specijalni tužilac. Iz razgovora sa advokatima koji zastupaju gospodina Božovića, ta optužnica koja je podignuta, tanja je do onog papira na kojem je napisana. I ja vas pozivam, evo pozivam javnost u Crnoj Gori, kada bude potvrđivanje optužnice, kada će se Božović obratiti, da odete i da čujete šta to ima da kaže Milo Božović. Dodao je kako nije dobio dozvolu za posjetu Božoviću. Mandić je komentarisao i popis stanovništva poručujući da su onima koji žele da ga izbjegnu slične namjere kao i namjera da se uđe u depo Višeg suda. Imamo veliku priliku da ispunimo tu zakonsku obavezu, da živimo popis koji je slobodan, nema pritiska. Neka se izjašnjamo onako kako oni budu procjenjivali na ovom popisu. Vrlo je važno da se znamo koliko imamo stranaca, važno je da se znamo koliko imamo stanova, važno je da se znamo koliko imamo podstanara, važno je za buduću politiku da dođemo do onih podataka koji su relevantni, da možemo da kažemo kao neka vlada, mi ćemo zemlju da vodimo u ovom pravcu. Mandić je za kraj rekao kako bi volio da Spajić ima dovoljno snage da pobjedi sve one oko njega koji ga savjetuju da treba da istraje na ovom dosadašnjem pogrešnom putu koji je imao i da sve vrati na početak kako bi se u kratkom periodu dogovorila vlada koju bi činili svi subjekti koji su pobjedili 30. augusta. Ako ne, pošteno je ići na nove izbore.
Predsjednik vlade u tehničkom mandatu Dritan Abazović boravio je danas u Tirani gdje se održavao sastanak ministara vanjskih poslova u okviru berlinskog procesa sa kojeg, kako kaže Abazović, dolaze sjajne vijesti za Crnu Goru. On je istakao kako postoji obećanje oko investicije u plinski terminal u Luci Bar, što je, kako dodaje, istorijska stvar za Crnu Goru. Znate da smo potpisali memorandum sa američkim investitorima vezano za LNG. Sada ovo interesovanje i spremnost da se finansira iz evropskih fondova jedan takav projekat, mislim da je zaista velika stvar za Crnu Goru. I druga, ne manje značajna, ovdje će se održati summit lidera zemalja berlinskog procesa za nekoliko dana, 16. oktobra u Tirani. Tada treba da se ozvaniči i da se potpiše dokument zajedno sa predsjednikom Francuske i premijerom Slovenije vezano za regionalni cyber centar koji je već počeo sa radom u Podgorici u okviru Univerziteta Crne Gore i mislim da je to zaista pokazatelj da Crna Gora po prvi put dobija instituciju regionalnog karaktera. Poslanica Jevrosima Pejović, koja je na parlamentarnim izborima bila na listi pokreta Evropa Sad, poručila je da neće vratiti mandat. Ona je na televiziji Crne Gore kazala da je mandatar Milojko Spajić rekao da ima obećanje međunarodnih partnera da će im DPS podržati svaki predlog za pravosuđe. Pejović objašnjava da je na nju vršen pritisak, između ostalog i od strane bivšeg premijera Zdravka Krivokapića, te da joj je poslanik te partije Andrej Milović prijetio da će život pretvoriti u pakao. Njena koleginica Radinka Činčur potvrdila je za portal Adria da je na glavnom odboru bilo mnogo teških riječi i naglasila da su čak neki nagovještavali da su ona i Jevrosima Pejović pod uticajem raznih službi. Planirani rebalans budžeta čeka novog predsjednika Skupštine, odnosno novu skupštinsku većinu. Do tada ostvareni suficit u iznosu od 151,5 milijuna eura ostaje neiskorišćen. Ovo, kao i brojna druga otvorena finansijska i ekonomska pitanja, uslovljena su razvojem političkih događaja u Crnoj Gori. Koliko ovaj ekonomski vakum koji traje od proljeća sputava ekonomiju, pitali smo ekonomske analitičare Mirzu Muleškovića i Davora Dokića. Projekcije Svjetske banke s početka godine bile su da će crnogorska ekonomija rasti nešto više od 3%. Taj rast je značajno premašen. Ekonomski analitičar Davor Dokić u više navrata najavljivao je da će ove brojke biti veće i da će naša ekonomija rasti i do 6%. U prilog tome ide i činjenica da je do jula registrovani suficit od 151,5 milijuna eura. No ovaj novac čeka novu skupštinsku većinu kako bi bio preusmjeren gdje treba. Do rješavanja političkog rebusa, čiji smo dio, ekonomija je sputana. Naravno da otežava poslovanje svima, tu bi vjerojatno najveći dio tog viška išao u kapitalne investicije. Međutim, dok se ne donese odluka, dok se ne uradi rebalans, vjerojatno je gospodin Damjanović pripremio taj rebalans, ali sve uzalud kad ne možemo to da sprovedemo u djelo. Nismo puno puta imali priliku da rebalans radimo zbog plusa u budžetu, pa je ovu rijetku šansu trebalo iskoristiti, tvrdi Dokić. Ovoga puta srećom bolji je prihod nego što je bilo projektovano, tako da smo imali jedinstvenu šansu da taj višak novca preusmjerimo tamo gdje je najpotrebniji. Međutim, ovo su zakonske regulative koje se moraju ispoštovati, jednostavno bez toga ne može ništa da se uradi. Predlog rebalansa za 2023. godinu vlada je usvojila još u maju. Od tada je bilo i novih prihoda. Ekonomski analitičar Mirza Mulašković kaže da je ovakav rezultat bio očekivan, ali da nema previše razloga za zadovoljstvo, budući da ga je uzrokovao rast zarada u javnom sektoru za oko 30%, te povećanje potrošnje domaćinstava i potrošnja više od 100.000 stranaca koji su se nalazili u našoj zemlji, dok u strukturi samog BDP-a zapravo nema suštinskih priliva, odnosno investicija. Ono što treba da zabrinjava i jeste zabrinjavajuće i veliki je znak uzvika za donosioce odluka je da imamo smanjenje investicija, to je bruto investicija i negdje to vam je jasan znak da Crna Gora više nije prepoznata kao atraktivna destinacija za investiranje i to vam je jasan znak da imamo sve manje i manje investiranja u ekonomiju, stvaranje dodatne ekonomske vrijednosti. Iako jeste pozitivno to što imamo rast od 6%, mislim da taj rast treba pripisati isključivo. To je povećanje potrošnje domaćinstava, treba isključiti naravno i inflaciju koja je veoma prisutna tokom ove godine. Mulašković opominje da dok rast prihoda računamo kroz potrošnju, a ne kroz nove investicije, građani ovu statistiku ne mogu osjetiti pozitivno na svoj standard.
Imate i podatak o direktnim stranim investicijama za prvu polovinu ove godine koji je u značajnom padu, posebno zabilježen pad u dijelu investicija u preduzeća, što znači u realnu ekonomiju, pa samim tim nemate dodatnu ekonomsku vrijednost. Nerazvijenjem ekonomije, nerazvijenjem realnog sektora ne možemo da očekujemo rast životnog standarda. Politika i ekonomija u neraskidivoj su vezi, toliko da je teško razgraničiti koja od njih više utiče na život građana. Ono što je međutim izvjesno, da u ovako začaranom krugu gube svi. Unija slobodnih sindikata objavit će 1. decembra prvu sindikalnu potrošačku korpu koja će obuhvatiti realne troškove života za četvoročlanu porodicu. Njen sastavni dio, između ostalog, bit će troškovi hrane, stanovanja, komunalija, zdravlje i njege, ali i sedmodnevnog ljetovanja u Crnoj Gori. Već sada je, kako kažu, izvjesno da će ona biti duplo veća nego minimalna koju objavljuje Monstat, a procjene su da će biti između 1600 i 2000 eura. Nakon što je Monstat saopštio da više neće objavljivati podatke o minimalnoj potrošačkoj korpi, iz Unije slobodnih sindikata odlučili su da oni preuzmu taj posao. 1. decembra objavit će prvu sindikalnu korpu koja će biti zasnovana na realnim troškovima za četvoročlano domaćinstvo i obuhvataće 10 kategorija, a poseban akcenat bit će stavljen na prehrambene proizvode. Dakle, prikupljat će se cijene iz tri najveća trgovinska lanca u Crnoj Gori. Već smo dobili listu 100 najprodavanijih proizvoda od pojedinih trgovačkih lanaca i radit ćemo u nedeljama koje slijede još na prikupljanju tih podataka. Mišljenja smo da sindikalna potrošačka korpa treba da sadrži između 90 i 100 do 110 najviše proizvoda, ali da se za razliku od minimalne potrošačke korpe koju objavio Monstat mora povećati broj unosa kalorijskih vrijednosti. U tome će im, kako kaže Subotić, pomoći nutricionisti. U potrošačkoj korpi će biti troškovi za održavanje i popravku u domaćinstvu, kao i imputirana renta koju je ranije svog obračuna izbacio Monstat. Ova kategorija, kaže Subotić, mora biti sastavni dio potrošačke korpe, jer prema dostupnim podacima gotovo svako treće domaćinstvo nema riješeno stambeno pitanje. Također, sastavni dio potrošačke korpe biće i troškovi stanovanja, kao što su komunalije, struje, internet, te troškovi odjeće i obuće. U potrošačku korpu, koju prave sindikati, ulazi mjesečna članarina za neki vid rekreacije, kao i troškovi sedmodnevnog ljetovanja za četvoročlanu porodicu. Znači, u hotelima srednje kategorije, dvije ili tri zvjezdice, a porazno je zaista porazna je anketa Silka koju je objavio Monstat prije nekoliko dana, anketa o dohotku i uslovima života koja govori da gotovo dvije trećine porodica trenutno u Crnoj Gori domaćinstava nije u prilici da obezbijedi sedmodnevno ljetovanje na Crnogorskom primorju. U Uniji slobodnih sindikata kažu da je važno i da se jedan dio novca obezbedi za higijenu kao i za lijekove za kućnu apoteku. U potrošačku korpu će i troškovi prevoza za dvije mjesečne karte za gradski saobraćaj i jednu za međugradski, a u kategoriji obrazovanja i kulture nova za makar jednu posjetu bioskupu i pozorištu, nabavku knjige i školskog pribora. Cilj je, kaže Subotić, da se obuhvate troškovi koji ima četvoročlana porodica u Crnoj Gori. U zemljama regiona, dakle s ovim uporednim sindikalnim potrošačkim korpama zemalja regiona, ta sindikalna korpa se kretala otprilike između 1600 do 1800 eura. Međutim, s obzirom se radi o zemljama, evo, konkretno Makedoniji i Bosni i Hercegovini, smatramo da će naša biti na možda i većem nivou. Dakle, sigurno u ovom momentu možemo tvrditi da će biti dva puta veća od minimalne potrošačke korpe, što je znači nekih 1650 eura realno, a bojimo se, Boga mi, da će ići i do možda 2000. Metodologiju za izradu sindikalne potrošačke korpe pripremio je Centar za edukaciju, informisanje i sindikalne istraživanja Unije slobodnih sindikata, bazirane na uporednim iskustvima i analizama sindikata iz okruženja, čije su potrebe i način života dosta slični kupovnim navikama potrošača u Crnoj Gori. Samit Evropske političke zajednice završen je svečanim prijemom u Palati Alhambra, čiji su domaćini bili kralj Španije Filip VI i kraljica Leticija. Predsjednik države Jakov Milatović naveo je na Twitteru da Crna Gora ostaje posvećena saradnji i jačanju odnosa sa našim evropskim partnerima i fokusirana na reforme za ubrzanje evropskog puta države.
Slijede i ostale vijesti. Brazilska policija uhapsila je 16 osoba zbog organizovanja šverca 5,6 tona kokaina koji je zaplijenjen prošle godine na zapadu Afrike, a u kome su učestvovala i dvojica crnogorskih državljana. Radi se o kokainu koji je pronađen u državi Cabo Verde u aprilu prošle godine. Dvojica crnogorskih državljana osuđena su na 12 godina zatvora u toj afričkoj državi. Istraga je sprovedena u okviru Europolove operativne radne grupe Balkanski kartel. Iz Europola su kazali da hapšenje označavaju pobjedu u borbi protiv kriminalnih grupa Zapadnog Balkana koje djeluju širom svijeta. Izmjenama i dopunama zakona o platnom prometu obezbijeđeno je da pružanje platnih usluga u Crnoj Gori bude uređeno kao u državama članicama Evropske unije, navodi se u saopštenju Centralne banke. Novi zakon uređuje dvije nove platne usluge i to usluge pružanja informacije o računu za plaćanje i usluge iniciranje plaćanja. Na sjednici savjeta donijeto je rješenje o oduzimanju dozvole mikrokreditnoj financijskoj instituciji Osmond. 93-godišnji padobranac iz Bosne i Hercegovine povrijeđen je nakon pada koji mu se desio tokom takmičenja na međunarodnom kupu u Budvi, navode iz uprave policije. Kazali su da je stari takmičar pao nakon skoka padobranom. Konstatovane su mu povrede i prevezen je u opštu bolnicu Kotor. U Crnoj Gori se ove godine nalazilo 35% turista više u odnosu na prošlu godinu ili 9% više u odnosu na rekordnu 2019. godinu. To pokazuju podaci Nacionalne turističke organizacije koje je na društvenoj mreži X objavio ministar ekonomskog razvoja i turizma Goran Đurović. Hotelijeri i ugostitelji ne odustaju od zajedničkog cilja, a to je Crna Gora 365, naveo je Đurović. 23-godišnja djevojka PP iz Herceg Novog sinoć je automobilom udarila u glavna vrata supermarketa. Njoj je ustanovljeno 1,62 promila alkohola u krvi, uhapšena je i privedena je sudu za prekršaje u Herceg Novom. Nije bilo povrijeđenih, a pričinjena je veća materijalna šteta. Danas je održan sastanak između predstavnika Jedinstvenog sindikata zaposlenih i nove sindikalne organizacije sa menadžmentom Pošte. Sastanak je održan na poziv menadžmenta kako bi se realizovali zaključci sa prošlonedjeljnog sastanka. Međutim, štrajk i pregovori se nastavljaju i naredne nedjelje jer se ključni ljudi Pošte nisu pojavili na sastanku. Ipak, predstavnici sindikata kažu da su dobili uvjerenje o opravdanosti izostanka. Očekivalo se mnogo od pregovora između menadžmenta Pošte i predstavnika radnika, ali od dogovora ni danas ništa. Kako je saopštio predstavnik sindikata Jugoslav Marković, nezvanično je ponuđeno povećanje od 11% što radnici ne žele prihvatiti. Nezadovoljni su bili zbog izostanka direktora Pošte, te će se u ponedjeljak nastaviti sa štrajkom i novim pregovorima. Dali smo radnike za minimalan proces rada iz naše perspektive viđen. Oni imaju neku svoju Radimo to sve po zakonu i kako mislimo da treba i dalje nastavljamo istim tempom. Nadamo se da će doći do dogovora prije nego što krenu isplate i računi i socijalna davanja. Nije nam u interesu da građani trpe. Mi smo namjerno izabrali trenutak kad je najmanje posla. Počeli smo štrajk jedan dan posle zadnjih isplata. Znači, napravili smo to da bude u trenutku kad će najmanje građani trpeti u cilju da ne trpe, da dođemo do rješenja do sljedećih isplata. Milena Vujačić iz nove sindikalne organizacije rekla da je bilo predloga, ali da će morati da sačekaju prisustvo direktora kako bi konkretnije govorili. Ja bih samo dodala da je bilo predloga koji su interesantni i gdje bi oba sindikata mogla da se usaglase ukoliko nam Pošta izađe u susret. Predstavnik Pošte Dejan Mešter se nada da će doći do dogovora, da je ovo samo početak pregovora između dvije strane te da ponuda nije konačna. Izrazio je uvjerenje da će se naći rješenje jer Pošta ne može da trpi trenutno funkcionisanje. Ponuda od Pošte je bila u maju 10%, sad idemo sa povećanjem 11% i varijabila koja bi zajedno sa sindikatom bila kroz pravilnike usvojena dodatnih do 10%. Odnosno, u ovoj godini povećanje zarade bi bilo 31% za radnika. Iako je uoči sastanka traženo da ključni ljudi Pošte prisustvuju sastanku, to se nije dogodilo. I Unija slobodnih sindikata Crne Gore i Sindikat Pošte su, kao odgovorni socijalni partneri, prihvatili objašnjenje za izostanak, kazala Ivana Mihajlović iz Unije slobodnih sindikata.
I upravo iz tog razloga današnji sastanak nismo mogli smatrati pregovorima u pravom smislu te riječi, jer smo shvatili da sve prave podatke u vezi sa devetomjesečnim izvještajem, onome što može da bude konačna ponuda na naš ispostavljeni štrajkački zahtjev, zapravo mogu da budu, da daju samo oni koji danas nisu bili tu, prije svega izvršni direktor. I iz tog razloga prihvatili smo da nastavimo pregovore u ponedeljak ujutru i da vidimo da li će, koliko smo blizu, odnosno daleko od ispunjenja štrajkačkog zahtjeva. Saopštenjem nakon današnjeg sastanka Pošta Crne Gore pojašnjava da bi povećanju prethodile izmjene kolektivnog ugovora na način da se približe koeficijenti zaposlenih i menadžmenta. Do kraja žurnala i ove priče. Dobrovoljni davaoci krvi uvijek na nivou zadatka. Kapaciteti Zavoda za transfuziju popunjeni. Sjajan start evroligaške karijere za Marka Simonovića. Dobrovoljno davalaštvo krvi nije samo human čin, već nešto što može spasiti život. Iz Zavoda za transfuziju krvi Crne Gore su nam saopštili da je trenutna situacija sa zalihama na zadovoljavajućem nivou. Ističu da dobrovoljnih davalaca nikada nije previše, te pozivaju sve da se uključe u akciju. Podsjećaju da donor može biti svaka zdrava osoba od 18 do 65 godina. U Zavodu očekuju dodatne količine zbog masovnog odziva srednjoškolaca, vojske, ali i raznih privatnih kompanija. Dobrovoljnih davalaca krvi nikad nije previše, kazali su nam u Zavodu za transfuziju Crne Gore. Navode da su zalihe te dragocjene tečnosti koja spašava mnoge živote trenutno stabilne, te ističu da je to promjenjiva kategorija koja se može mijenjati iz sata u sat. Također su nam rekli da ove ljetnje turističke sezone nisu imali problema sa zalihama. Ljetni period uvijek bude izazov za svaku transfuziološku službu iz toga razloga što je to period godišnjih odmora kad imamo manju mogućnost dolaska davalaca, također povećan broj saobraćajnih udesa što samim tim podrazumijeva veću potrebu za krvlju i veću potrošnju iste. Međutim, taj period smo uz pomoć naših partnera koji su i u tom periodu organizovali akcije uspješno prevazišli. Svi koji žele da doniraju krv mogu to da učine dolaskom u prostorije Zavoda, ranim danima od 7 do 15 časova, osim srijede kada je radno vrijeme do 20 časova. Dati krv nije samo humani čin, već i nešto što je dobro za zdravlje svakog davaoca. Jedna naša sugrađanka sa kojom smo razgovarali objasnila nam je šta je nju postaklo da se prijavi i donira ovu dragocinu tečnost, te poziva i ostale da se uključe. Prvi put sam u ovome iskustvu davanja dobrovoljno krvi. Pozivam sve građane da doniraju dobrovoljno krv i mislim da je to malo naše dovoljno da spase nečiji život. Onih koji se uključe u akcije dobrovoljnog davalaštva krvi nije mali broj, navodi Zogović. Pored Vojske Crne Gore, ostalih institucija, raznih humanitarnih organizacija te privatnih kompanija posebno ističe jednu kategoriju. Što se tiče srednjoškolaca, mi imamo u toku godine se organizuje više akcija i ta akcija uvijek dobro dođe jer bude velik odaziv i onda nam zaista doprinesu nesmetano funkcionisanje našeg sistema. Zogović podsjeća da dobrovoljni davalac krvi može biti svaka zdrava osoba od 18 do 65 godina, te da prije samog čina davanja pojedinac mora proći ljekarski pregled. Zaključuje da je neposredno prije doniranja najvažniji kvalitetan san i lagani obrok. Slijede vijesti sa međunarodne scene. Predsjednik Rusije Vladimir Putin je rekao da su pronađeni fragmenti ručne bombe u tijelima poginulih u padu aviona koji je pripadao šefu Wagnera Jevgeniju Prigožinu. Istraga nesreće nije došla ni do kakvih naznaka da je privatni avion pretrpio spoljni udar. Putin je danas rekao da je nekoliko hiljada Wagnerovih vojnika potpisalo ugovore sa Ministarstvom odbrane. Kancelarija Ujedinjenih nacija za ljudska prava naglasila da se međunarodno pravo u vezi sa vođenjem neprijateljstava mora strogo poštovati. Ova reakcija uslijedila je nakon ruskog udara u kojem je poginulo više od 50 osoba u selu Horza na istoku Ukrajine. Venecuelansko tužilaštvo saopštilo da je izdalo nalog za hapšenje opozicionog lidera Juana Guaida. Guaido, koji je u egzilu u SAD-u, optužen je za izdaju, zloupotrebu službenog položaja i pranje novca. Caracas će zatražiti da Interpol raspiše crvenu potjernicu na osnovu informacija iz sudske istrage u SAD-u koje je objelodanila štampa.
Najmanje 31 osoba poginula je u poplavama u jednoj dolini na sjeveroistoku Indije, izazvanih izlivanjem ledničkog jezera u Himalajima. Poplave su odnijele više od 270 kuća i 11 mostova, a više hiljada ljudi je moralo da se evakuiše, saopštile su lokalne vlasti. Kada se izlilo, jezero je probilo najveću branu na hidroelektrani u saveznoj državi Sikkim, pa poplavilo naselje u dolini. Spasioci su i dalje na terenu i tragaju za oko 100 nestalih. Duel Mornara i budućnosti obilježit će drugo kolo ABA lige. Barani u Topolici traže prvu pobjedu ove sezone, dok budućnost želi nastavak serije poslije dva važna trijumfa na startu. Mornaro pakleno težak raspored na startu ABA lige se nastavlja. Nakon gostovanja Partizanu dočekuje još jednog favorita za vrh, budućnost Voli. Trener Mihajlo Pavićević zadovoljen izdanjem u dobrom dijelu susreta u Beogradu protiv Partizana i rastom ekipe. Utakmica u Beogradu protiv Partizana je pokazala da on napravili jedan pomak, rekao bih, u igri. Iako je ubedljivo doživjeli ubedljivi poraz, ali u nekim periodima, Boga mi mogu reći, druga četvrtina, treća četvrtina, bio sam zadovoljan kako smo igrali. Budućnost je na startu razbila Zadar, onda odigrala sjajnu završnicu duela sa Lijet Kabelisom. U 101. tri meča sezone igraju maltene kod kuće, što omogućava dosta treninga. Zato se trener Petar Mijović nada usponu igre i u Topolici, ali i upozorava. Ono što je jako bitno za nas je da shvatimo da se ta utakmica sama od sebe neće dobiti i mislim da je jedan od važnih ciljeva sa strane priprema utakmice da shvatimo da svako omekšavanje, posebno u fazi odbrane, će ići na ruku Mornara. Budućnost u ABA ligi je 13 puta slavila protiv Mornara. Sva tri trijumfa u međusobnim duelima Barani su ostvarili u svojoj dvorani. Zato će tu i sada tražiti svoju šansu. Mogli bi očekivati igru za koš više, pošto su oba prošlosezonska duela donijela baš takvu košarku. Mornar ekipa koja je već dugi niz godina igra na jednom velikom nivou, tako da sigurno imaju neke svoje kvalitete. Mi ćemo pokušati da na trenizima spremamo što bolje i da pokušavamo da u tom meču koji neće biti ni malo lak sigurno izađemo kao pobjednici. Sigurno da će to biti jedna veoma fizički zahtevna utakmica, na šta ćemo mi morati da odgovorimo isto tako. Moramo da damo svoj maksimum, da odigramo pametno i koncentrisano i u odbranu i u napadu. Karte za subotni meč koji počinje u 19 sati koštaju 10 eura. Marko Simonović je na briljantan način počeo evroligašku karijeru. U prvom meču u dresu Crvene zvezde u elitnom takmičenju naš reprezentativac je ubacio 14 poena bez promašaja. Zvezda je bila izrazito ubjedljiva protiv Asvela 94-73. Partizan je neočekivano ubjedljivo poražen u Tel Avivu. Makabi je slavio 96-81. Barcelona je bila sigurna protiv Efesa 91-74. Fudbalski šampionat se nastavlja duelima 12. kola, otvorit će ga sutra od 15 sati Arsenal i Sutjeska. Jedinstvo će gostiti jezero, Mornar čeka Mladost, a Petrovac lidera, tim Dečića. Kolo će u nedjelju zatvoriti budućnost i Rudar. Dečić ima 20 bodova, budućnost 19, a jezero i Petrovac po 17. Paul Pogba je pao i na drugom doping testu i čeka ga dugačka suspenzija. Juventus će morati da donese odluku hoće li raskinuti ugovor sa jednim od boljih fudbalera. Očekuje se da će Pogba ostati odmah bez kluba. Francuski fudbaler je propustio veći dio prošle sezone zbog povreda, a već na početku nove sezone bio je pozitivan na doping testu. Mogao bi da dobije i do 4 godine kazne. Ima inače 30. Naše vaterpolo klubovi za vikend imaju evropske izazove. Jadran će u Trebinju igrati domaće mečeva, u drugom kolu Lige šampiona dočekat će splitski Jadran. Primorac počinje nastup u Eurokupu, prvi rival u grupnoj fazi je Trst, sutra od 18 sati u Kotoru. Za dva mjesta koja vode u osminu finala, rivali Kotoranima bit će još Ortiđa i Panionios. U subotu oblačno sa kišom bit će na istoku, u sjeveroistoku Evrope i u Irskoj. U ostalim predjelima kontinenta bit će suvo i sunčano, ali i toplo. Najhladnije bit će na sjeveru Skandinavije i u tim predjelima padaće snijeg. Na Balkanskom poluostrvu u subotu sunčano i toplo.
U Crnoj Gori sunčano i relativno toplo, dok se izjutra očekuje svježe vrijeme. Na sjeveru veoma hladno i maglovito, vjetar slab sjeverni. Jutarnja temperatura do 17 stepeni, maksimalna dnevna od 15 do 29. U Podgorici u subotu sunčano i relativno toplo, vjetar slab, sjeverni. Jutarnja temperatura 16, maksimalna dnevna 28 stepeni. Ostanite uz Prvo, želimo vam ugodan ostatak večeri.